nakon mnogih isto tako obećanja uvesti građanski odgoj u sve hrvatske škole. To smo napravili u gradu Zagrebu, odnosno uveli smo dva modela građanskog odgoja i obrazovanja u osnovne i srednje škole. I taj pilot program se pokazuje vrlo dobar, znači jako su dobre reakcije, jako su dobre ocjene i nastavnika i naravno što je najbitnije učenika. I podsjetit ću posebice danas kada se rehabilitira Tomislava Karamarka na konvenciji HDZ-a, da podsjetimo jer očito HDZ vidi da mu se trese tlo pod nogama pa onda i posvađane političke drugove vraća iz naftalina. Podsjetit ću da je upravo protiv vlade Tomislava Karamarka, odnosno HDZ-ove tadašnje vlade, bio jedan od najvećih prosvjeda Hrvatska može bolje, što je donekle i povezano i sa našim imenom Možemo, kada se išlo zaustaviti građanski odgoj i obrazovanje u svim školama. Znači, građanski odgoj i obrazovanje postoje u Zagrebu, postoje u Rijeci, postoje u nekim gradovima. Mi želimo da svi učenici u Hrvatskoj imaju pristup građanskom odgoju i obrazovanju kako bi postali aktivni građani svoje zajednice.